Poštovani gledalci, pratite vesti iz Bele Palanke za utorak 30. jun. Epidemiološka situacija u Beloj Palanci je stabilna. Prema rečima direktora Doma zdravlja, doktora Vencislava Rangelova, prethodnih dana beleži se porast broja pacijenata koji se javljaju u COVID ambulantu. Kod većine pacijenata loše zdravstveno stanje je posljedica uobičajenih letnjih infekcija, praćenih povišenom telesnom temperaturom i probavnim smetnjama. Pacijentima se i dalje savjetuje da se sa simptomima karakterističnim za COVID, poput visoke temperature, otežanog disanja, prekidima u disanju, gušenju i drugih jave u COVID ambulantu koja je otvorena svakog dana i vikendom od 9 do 17 časova. Pregledi se obavljaju bez zakazivanja, kažu iz Doma zdravlja. Uprava za agrarna plaćanja objavila je javni poziv za odobravanje projekata za IPARD podsticaje u ruralnom turizmu. Reč je o pozivu iz mere 7, diverzifikacija poljoprivrednih gazdinstava i razvoj poslovanja, a na raspolaganju poljoprivrednicima, preduzetnicima i mikro i malim preduzećima su 2,3 milijarde dinara. Ovo je prvi put da se ruralni turizam u Srbiji finansira preko IPARD fonda. Rok za podnošenje zahteva je od 1. jula do 1. oktobra 2020. godine. Podrška za realizaciju investicija u seoskom turizmu iznosi do 65% vrednosti prihvatljivih troškova. Najmanji iznos podrške po projektu je 5.000 evra, a najveći 300.000 evra. Pravo na IPARD podstica je ostvaruje lice upisano u registar poljoprivrednih gazdinstava kao komercijalno i nalazi se u aktivnom statusu, i to fizičko lice, nosilac poljoprivrednog porodičnog gazdinstva, preduzetnik i privredno društvo koje je razvrstano u mikro ili malo pravno lice u skladu sa zakonom kojim se uređuje računovodstvo. Zahtevi se predaju u zatvorenoj koverti sa naznakom imena i prezimena, odnosno naziva, kao i adrese podnosioca zahteva i napomenom. Zahtev za odobravanje projekta za IPARD podsticaje za diverzifikaciju poljoprivrednih gazdinstava i razvoj poslovanja, prvi javni poziv za meru 7. Preporučenom poštom ili lično na adresu Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, Bulevar Mihajla Pupina 113A, 11070, Novi Beograd. Od 1. jula počinju da važe nove akcize na naftne derivate, alkoholna pića, kafu, tečnosti za punjenje elektronskih cigareta, cigare i cigarilose. One su uvećane za oko 1 dinar. Primjena novih akciza trebalo je da počne još 1. februara, ali je odložena za 1. jun, pa onda pomerena za još mjesec dana. Duvandžije se po pravilu prilagođavaju šestomesečnom povećanju, što se na kraju odražava na potrošače i cenu paklice. To je norma koja je predviđena akciznim kalendarom koji je usvojen 2017. godine i važi do juna 2020. To podrazumeva da se dva puta godišnje uvećava specifična akciza. Uz nju se na cenu cigareta zaračunava i proporcionalna akciza od 33% cene, a na sve to se dodaje i PDV. Prošli put naši sugrađani su zbog ove odluke na kioscima i prodavnicama za paklicu davali u prosjeku 10 dinara više nego obično. Posljednji rok za podnošenje zahteva za refundaciju PDV-a za kupovinu hrane i opreme za bebe je 15. jul, saopštila je Poreska uprava. Pravo na refundaciju PDV-a za kupovinu hrane i opreme za bebe važi za decu rođenu zaključno sa 30. junom 2018. godine. Nadležna organizaciona jedinica Poreske uprave će u periodu od 1. do 15. jula ove godine u skladu sa svojim ovlašćenjima primati zahteve za refundaciju PDV-a za kupovinu hrane i opreme za bebe koje su rođene zaključno sa 30. junom 2018. godine. Nakon sprovedenog postupka kontrole ispunjenosti uslova za ostvarivanje prava na refundaciju PDV-a, nadležna organizaciona jedinica Poreske uprave dužna je da rešenjem odluči o zahtevu u roku od 30 dana od dana podnošenja zahteva, saopštila je Poreska uprava. Rešenje kojim se utvrđuje pravo na refundaciju PDV-a, odnosno kojim se odbija zahtev za refundaciju, dostavlja se podnosiocu zahteva, dodaje se u saopštenju. 15. juna je u Beloj Palanci počela kupališna sezona. Sa radom je počeo na ekološko-rekreativnom centru Banjica i bazen koji je otvoren za posetioce svakog dana od 10 do 20 sati. U sklopu bazena radi i kafić prodavnica.
Cene karata su na prošlogodišnjem nivou, pa je kupanje za decu do 7 godina besplatno. Deca do 15 godina kartu će plaćati 100 dinara, a odrasli 150. Sa lepim vremenom povećan je i broj onih koji su osveženje potražili na Belopalanačkom bazenu. Među kupačima najviše je dece. Treba reći da se na bazenu sprovode sve preventivne mere zaštite od koronavirusa, postavljene su dezo barijere, ispituje se ispravnost vode, a o bezbednosti svih kupača brinu licencirani spasioci. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Posle podne uz okolni razvoj oblačnosti ponegde u planinskim predelima mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 34 stepena. Bile su ove vesti iz Bele Palanke. Hvala na pažnji i poverenju.